أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: incident u vezi ubijanja Esma je spomenuto na prošloj hudbi i također sam spomenuo da je sličan znači incident zabilježen, ali izgleda da je ovo lažno zabilježeno i to je u vezi Abu Afak, jednog Jevreja koji je kao bio ubijen. Spomenuto je znači da je ubijanje Abu Afaka jedna lažna zabilježena situacija u historijskim knjigama i kaže se da je jednog dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ashabima svojim ko će se kao znači odužiti tom čovjeku koji je uvijek znači govorio protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao ko će se osvetiti znači umjesto njega tom groznom čovjeku. Ebu Afak je bio vrlo star, imao je kao 120 godina i znači on bi nauškavao ljude protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Koristio je vrlo ružan govor u svojoj poeziji protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem slično. I kao prema uputama poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Salim bin Umeir je znači ustao. To je bio vrlo pobožan čovjek. On je također učestvovao u bitci na Bedru i on je rekao da će kao kunem se ili ću Ebu Afaka ubiti ili ću biti ubijen pokušavajući to. I onda Hazreti Salim bin Umeir je nastavio da znači traga za priliku da mu se osveti. Jednu večer Ebu Afak je spavao znači u svojoj avli. Hazreti Salim je saznao u vezi toga i odmah je otišao. Uzeo je mač i kao stavio je na njegovu jetru i sa svom snagom je gurnuo da je probio kroz njega i mač se zabio u njegov krevet. Taj Jevrej je počeo kao glasno vrisnuo i musliman je pobjegao. Tada su se ljudi okupili i neki njegovi prijatelji su ga unijeli u kuću. Kako god, ovaj Božji neprijatelj je znači preminuo. I znači ovo je zabilježeno u jednoj historijskoj knjigi, ali kao što sam rekao i u vezi prijašnjeg incidenta, uopšte ovo nije znači zabilježeno od vjerodostojne osobe, niti je zabilježeno znači u 6 autentičnih knjiga hadisa, znači zabilježeno u nekim historijskim knjigama, ali ne u mnogim. I u vezi njega, znači ljudi su svjedočili da je kao i Esma uvijek znači huškao druge protiv muslimana i onda
poslije znači Bedra njegova mržnja je porasla još više i otvoreno je znači to radio. I znači detalji u vezi ovog ubijanja su također nam svjedoče da je ovo zaista kao najvjerojatnije da se nije ovo desilo. I prema Ibn Sad i Vakti kaže da je Salim bin Umeir ubio tog Jevreja, gdje u drugim kao prenošenjima kaže se Salim bin Umar je spomenut, dok još nekim drugim se spominje Salim bin Abdullah bin Sabit Ensari. Onda također razlog je drugačiji kada čitamo u vezi ovoga. Kao prema nekima sam je to odlučio da ga ubije, prema drugima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to naredio. Ibn Sad kaže da je Ebu Afak bio Jevrej, dok je Vakti smatrao da on nije bio Jevrej. Onda također različiti detalji o vremenu kad je ubijen. Vakti i Ibn Sad kažu da se ovo desilo poslije ubijanja Asma binti Marwan. Ibn Ishaq i Ibn Hišam i drugi govore da je ovo se desilo prije ubijanja Asma. I možemo vidjeti iz mnogo ovih detalja da je ovo izmišljen slučaj i nije realnost. Onda iako je bio, recimo da kažemo da je Ebu Afak bio ubijen, onda njegovi znači zločini i njegova djela, ako je znači zaista to sve radio što je navedeno, onda je zaslužio smrtnu kaznu. I na dan današnjici oni ljudi koji izdaju vladu i to njihova je znači kazna smrtna kazna. I nije moguće da samo zato što je on koristio takav loš govor i to da je bio znači njegov razlog, to je dovoljan razlog za ubistvo. Također u vezi ubijanja Asma, također i Ebu Afak nema uopšte zabilježeno da su se Jevreji znači poslije njihovih ubistava kao pobunjeni. I da se to desilo moralo bi biti zabilježeno kako su Jevreji reagovali, ali uopšte se ne nalazi nikakvi detalji u vezi toga. I onda možemo da vidimo prema tim dokazima da je ovo bilo izmišljeno. I da možemo također spomenuti da se ovo desilo ili prije ili poslije Bedra, ali u nekom kraćem periodu. I svi historičari se slažu da je Benu Kanka znači borba bila prvi put to protiv Jevreja i muslimana. I historičari bi znači da se nešto desilo prije toga bi spomenuli na primjer osim kada su muslimani ubili Ebu Afak i Asma. I Jevreji bi mogli reći da su to znači muslimani započeli, ali nigdje se to ne spominje. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib u svojoj knjizi je zapisao u vezi znači ovog poslije znači Bedra, Vakti i još neki historičari su zapisali kao u vezi dva incidenta koja nigdje u knjigama autentičnih hadisa nisu zabilježeni. Iako ovo nije istina i slično, mnogi znači kršćanski historičari su ovo kao ovo spominju. Prvi jedan lažni incident koji oni spominju je u vezi žene koja se zvala Asma, koja je živjela u Medini. I rečeno je da je ona bila veliki neprijatelj islama, govorila je loše u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i znači nahuškavala ljude kroz svoju provokativnu znači poeziju da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kao jedan slijepi ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem Ubeir bin Adi je ubio nju dok je spavala u svojoj kući. I kao kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio informisan o ovome, kao nije se protivio tome i kao pohvalio je to djelo. Kako god ovo što govore da je to pohvalio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to
ne mora znači da se je desilo i kao ja sam već znači dokazao da je ovo izmišljen slučaj. Onda sljedeći je lažni incident u vezi Ebu Afak, čovjeka Jevreja koji je živio u Medini i da je i ova osoba znači recitovao vrlo provokativne poeziju protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i također je nagovarao nevjernike da se bore protiv poslanika i Salim bin Umeir ashab ga je ubio. Ovo je znači što je zabilježeno u historijskim knjigama, ali ovo je šta Mirza Saheb govori. On kaže da je Ibn Hišam i drugi historičari zapisali i ove provokativne poeziju koju su oni govorili protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znači neki kršćanski historičari su ovo iskoristili kao šansu da govore loše protiv islama, ali ovo je zaista, ovi incidenti se ne mogu ni da dokažu da se ovo zaista desilo, da su autentični. Jer mi ih znači ne možemo naći u knjigama hadisa da su zabilježeni da se ovo desilo. I onda ako ostavimo i hadise na jednu stranu i ne tražimo dokaz u hadisima, možemo vidjeti da mnogi historičari nisu uključili ovo u historiju ova dva događaja. I znači da se ovo zaista desilo, ne postoji razlog zašto ne bi bilo zabilježeno u svim historijskim knjigama i u hadisima i svim mjestima. Neki govore zbog toga što ima u ovim pričama optužba protiv poslanika i njegovih ashaba, onda su to nisu historičari htjeli da zabilježe. I ako razmislimo na primjer da se sve ovo desilo što je taj Jevrej radio protiv znači islamske vlade i sve to, prema tom zakonu kazna je zaista to. I onda je vrlo loše da se kaže da svi ti koji su bilježili historiju to su kao nisu zabilježeni zbog toga što ima nešto negativno u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba. Jer kao što smo rekli da se to zaista desilo, znači da je taj čovjek to radio, njegova kazna tada bi bila zaista to. I nema potrebe da se to ne spomene. Drugo, kogod posjeduje i malo znanje u vezi znači hadisa i historije, ne može onda reći da su historičari ili muhadisin nešto kao izostavili zbog toga što to može biti pogrešno protumačeno ili kao u negativnom smislu. Znači mi to možemo da nađemo da jednostavno oni nikada nisu ništa izostavili zbog toga kako bi nešto moglo da bude protumačeno. Iako znači neke znači informacije koje su dobivali bile su i slabe i to oni bi i to zapisivali. I onda bi to ostavljali da teolozi protumače i rastumače da li je to zaista slaba, znači prenos nečega ili slično tome. I šta god znači je bilo preneseno u vezi poslanika i njegovog ashaba, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bi bilo uključeno. I zbog ovog razloga razni znači autentične i neautentične znači hadisi i događaji su zabilježeni da bi se znači na početku islamske istorije da bi se što više informacija imalo, ali to zaista ne znači da sve mi prihvatamo. I znači sada je naš posao da mi razmotrimo šta je zaista istinito, a šta ne, šta se može prihvatiti, a šta ne. Ali šta ovo dokazuje? Dokazuje to da nijedan znači muslimanski muhadis ili bilo prikupljač historije nikada nije nešto ostavio i kao nezabilježeno zbog toga šta bi drugi mogli da tumače. Onda znači ubijanje Ka'b bin Ašrafa i Abu Rafi
To je totalno zabilježeno u historiji, a i ovi događaji o kojima sad govorim su vrlo slični tome. I nijedan historičar ili muhadis nije uopšte izostavio ovo iz historije ili njihovih zabilježavanja. Ali pošto u vezi Esma i Ebu Afak, ovih Jevreja, nigdje nije to zabilježeno u hadisima i mnogi rani historičari ovo nisu zabilježili, onda možemo zaista tačno da vidimo da su ovo izmišljeni događaji koji su nekako našli put do islamske historije. Ako razmatramo detalje ovoga što se desilo, sve više i više možemo da vidimo da je ovo izmišljotina. Na primjer, znači Ibn Sad prenosi za Asma, onaj koji je nju ubio, kao da je to bio Umeir bin Adi. Ibn Dureid prenosi da je ime njene ubice bio Hašmir. Suhejli govori da oba dva ova imena su netačna i da je Esma bila ubijena, muže je ubio. Jezid bin Zaid je njegovo kao ime bilo. Onda u sljedećem zapisu kaže nijedna od ovih spomenutih osoba nisu ubili Esma i da je njen ubica bio iz njenog naroda, ali ne zna se ime. Esma binti Marwan ibn Sad govori da je tako se zvala ta Jevrejka. Alama ibn Bar kaže da se nije zvala Esma binti Marwan, da je Umer ubio svoju sestru koja se zvala Umer bin Adi. Ibn Sad zabilježava da se to desilo u toku pola noći. Zurkani kaže da se desilo u toku dana ili u ranoj noći, a neki govore da je u to vrijeme prodavala hurme. Ja sam spomenuo sve ove detalje. Ebu Afak ubijstvo je znači trenutno što govorim. Ibn Sad i Vakti su zabilježili Salim bin Umeir da ga je ubio. Salim bin Amar se spominje u nekim detaljima. Ibn Ukba spominje da je bio Salim bin Abdullah. Ebu Afak negdje se zabilježava da je bio Jevrej. Vakti ga ne obilježava takvog. I onda da je Salim ubio Ebu Afak zbog svoje vlastite ljutnje. Onda je prema drugim zabilježenjima rečeno da ga je ubio zbog naređenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda također drugi detalj koji govori da ovo ne može da bude istina jeste svi historičari su se složili da između Jevreja i muslimana nije bio nikakav problem u tom periodu u kojem govori da se ovo desilo. Benu Kenka, znači borba, je prvi konflikt Jevreja koji historija spominje između Jevreja i muslimana i da su znači Jevreji iz Benu Kenka plemena bili prvi koji su znači se suprotstavili islamu. I kako onda da prihvatimo da se prije ovoga, znači ovakva dva incidenta desila i da i niko ne zabilježava da je to bio problem između Jevreja i muslimana. Onda da se ovo desilo prije bitke Benu Kenka, onda ne može uopšte biti nezabilježeno da su ovo bili neki faktori koji su doveli do znači ove borbe. I kada se razlog spominjao zbog čega se Benu Kenka borba desila, u tim razlozima uopšte se ne spominje razlog ova dva ubistva. I zaista Jevreji bi bili ti prvi koji bi to tvrdili, da su muslimani znači ubili dvije ove njihove jevrejske osobe i provocirali znači ovaj napad i konflikt, ali to ni Jevreji nisu nikad spomenuli u svojoj historiji. Na primjer, incident Serija Nahla, kada su idolopoklonici Meke znači rekli da su muslimani prekršili
zakon u vezi svetog mjeseca. Muslimanski historičari su zabilježili ovo u svakoj svojoj historijskoj knjizi. Bez ikakvog zaobilaženja, znači detalja. Onda da su se Jevreji spomenuli bilo koji detalj u vezi ovoga, to bi bilo zabilježeno u historiji Islama. Onda ove priče ne dokazuju da su istinite sa bilo koje strane analiziranja u vezi ovoga. I onda ovo možemo vidjeti da su skriveni neprijatelji Islama znači zabilježili ili prenijeli ovo da se zabilježi. I znači ovo se nekako na neki tajan način uvuklo u historiju Islama. Ali Allah dželešanu zna najbolje. Ali kao što smo opet rekli, i da se ovo dokaže da je istina, ako su te osobe to radile, zašto su bile optužene, onda zaista to bi bila znači to bi kao prouzrokovalo kaznu. I znači u tim danima, teškim danima u kakvim su se muslimani znači nalazili, to smo već objašnjavali. I znamo da su tada muslimani se našli u okruženju, sa svake strane su im bili neprijatelji i da su morali da se oprezno znači ophode prema svima. I da u takvim situacijama neko otvoreno znači govori protiv znači te osobe i želi njegovu smrt, onda šta drugo uraditi nego ukloniti takve osobe. Mr. Mongolius, koji je inače znači uvijek na suprotnoj strani, jel, sa muslimanima, i on nije u vezi toga znači negativno pričao. Mr. Magnolius piše da kroz njenu poeziju znači ona je insistirala ili pozivala druge da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda znači njena smrt nije kao bez razloga. Ako mi ovo pogledamo ili protumačimo sa bilo kojeg standarda ravnopravnosti. I također on kaže da i u tom slučaju jedino pojedinac je bio ubijen, taj glavni koji je druge pozivao da rade zlo. Znači i to je smatra se pravedno. I onda znači nije išlo se protiv čitavog plemena, već protiv pojedinca. I on kaže da je Islam znači pokazao tu ravnopravnost da svaka osoba odgovara za svoje pojedinačno djelo, a ne kao plemenski. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše: Mr. Magnolius jedini kao prigovor za sve ovo je imao ako su oficijalno ili službeno to donijeli kao kaznu za to ili presudu, onda su to trebali da službeno se i uradi, a ne kao u tajnosti, kao što ovi prenose. Ali iako kažemo da su ovi događaji istiniti, onda su ovo izveli pojedinci muslimani. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije naredio ovo. Ibn Sa'd ovo je kategorično dokazao. I ako prihvatimo da je bila ovo naredba poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ovo izvedu muslimani, ako se oficijalno ili službeno, ako se donijela ta odredba, a znači ako oni jave tim rodbini tih osoba koji su krivci, onda bi to moglo da proizvode vrlo znači opasnost gdje bi gubitak mnogih života mogao da se desi. I ovo bi moglo da prouzrokuje još više konflikta između Jevreja i muslimana i kršćana i slično. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib dalje govori. Vrlo je
čudno da Mr. Magnolius je rekao da je u redu ovo da znači prema situaciji u Arabiji ova smrt je u redu. Zašto onda on ima išta da govori protiv metode ili načina na koji je to ispunjeno? Iako je razmislio u vezi vremena i situacije u kojem su ti ljudi živjeli, pa i onda bi mogao da nađe i za taj metod kojim je to izvršeno odgovarajućim za to vrijeme, da bi se znači sačuvalo od više nemira i da bi se znači mir sačuvao u tom društvu. Ali ovo se nije zaista desilo. Pa optužba je bez ikakvog znači dokaza da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se ove osobe ubiju. Znači ovo su samo izmišljotine koje su pripisane poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Historičari su znači zapisali ove događaje i mi smo zahvalni Allahu dželešanu koji nam je znači dozvolio da prihvatimo imama Mehdija i koji nam je znači dao rezultat toga da mi uvijek preispitamo zaista sve stvari koje nam se ukazuju da li su one istinite ili nisu. I mi uvijek znači pokušavamo da odgovorimo na sve optužbe koje su protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da Allah dželešanhu podari mudrost o tim ulemama koji znači šire ovakve neke stvari samo radi svojih interesa i na taj način oni znači umanjuju status islama. Oni govore kao da oni služe islam, ali postaju vrlo ekstremni. Da Allah dželešanhu im podari znači mudrost i znanje. Sada ću da spomenem neke detalje o preminulim džematlijama. Nasir Ahmed Khan sahib, on je profesor i doktor bio. Perviz Parvazi sahib mu je poznato ime. Nedavno je preminuo u 87. godini, boravio je u Kanadi, na lillahi wa ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi i njemu se vraćamo. Rođen je u Kadijanu. Maulana Ahmed Khan sahib je njegov otac koji je bio misionar i dugo vremena je služio u džamatu. Njegov otac je bio vrlo znači poznata osoba i mnogo stvari je organizovao u džamatu. Rahmet Bibi je majka mu se zvala. Pervazi sahib je u Kadijanu raniju znači školovanje obavio i nije išao na univerzitet odmah jer je Talimul Islam College bio u Lahoru. Onda kada je koledž se premjestio u Rabu, on je krenuo na taj 1958. godine je završio 4 godine koledža, a 1960. je magistrirao. U Punjab univerzitetu je završio doktorat. On je također imao magistrat u urdu jeziku i postao je profesor. I radio je na nekom državnom koledžu i također mnogo puta objavio neke svoje članke. Volio je također poeziju i pisao je poeziju. Posle kada je Talimul Islam College otvoren u Rabi, on je dao svoj život u službi islama i tu je znači do 1969. godine predavao. Bio je glavni za urdu departman od 69. do 75. godine. Onda
također od 1975. do 79. radio na nekom univerzitetu u Japanu. I onda je također pokušao da uspostavi dobru vezu između Pakistana i Japana. 1979. godine se vratio u Pakistan i radio je na raznim fakultetima u Pakistanu. Od 1988. do 1996. godine je radio kao asistent profesor. Zbog toga što je on bio Ahmedi, mnogo puta je prolazio kroz poteškoće, ali onda je također bio uhapšen i poslije toga je ostavio sve i otišao je u Veliku Britaniju, ali je tada Halifatul Mesih IV mu rekao da se preseli u Švedsku. 1991. do 2001. je tu boravio u Švedskoj i radio kao profesor. 10 godina tu u Švedskoj, također je bio na nekoj glavnoj odboru literature. 2003. se preselio u Kanadu. Vrlo je poznat kao akademičar i poet poeziji. Njegova supruga i on su imali 2 sina i 3 kćerke. Njegova supruga kaže, živjeli smo zajedno 63 godine i on je uvijek bio, znači, moja podrška i u teškim i dobrim danima i pošto sam ja bila najstarija kćerka mojim roditeljima, nikada me nije zaustavio da ih služim i u stvari on više brinuo s njima nego ja. Ona dalje kaže, on je bio zaista primjer to da se ponaša sa svojom rodbinom i svima prelijepo. Tahir Ahmed Khan, njegov sin, kaže, moj otac je uvijek imao osmijeh na licu, imao je veliku ljubav prema Ahmedijatu i hilafetu. Nedavno se razbolio i doktori su, ali iako je bio bolestan, on pisao pisma halifi za molitve. Nekada bi vrlo teško bilo zbog toga što je u ležećem položaju bio i pročitati to pismo, ali je uvijek ostao lojalan hilafetu. Njegov sin kaže, kada je moj otac boravio u Japanu, on je dobio neku nagradu enciklopedija i to je velika nagrada bila, ali je poslije tu enciklopediju donirao u biblioteku džematsku. Također je dobio zlatnu medalju za literaturu, ali zbog toga što je bio Ahmedi nije bio pozvan da dođe na tu ceremoniju, već su mu je poslali. Njegova kćerka kaže, moj otac je volio mnogo Kur'an i jedan dio je čitao svakog dana. Ako mi je bilo potrebno neki detalj, znači, ili ako sam nešto pisala, on bi mi rekao gdje da nađem dokaze za to u časnom Kur'anu. Ona kaže, moj otac je također uspostavio veliku ljubav između nas i hilafeta i rekao nam je da smijemo da pitamo pitanja. Njegova kćerka Sadija kaže, moj otac je bio predani sluga hilafeta. Moj otac je uvijek, znači, pokazivao poštovanje i ljubav prema hilafetu. Sve, znači, šta je trebao da radi, prvo je slao pismo za molitve halifi. Kada su doktori mu rekli da kao pred kraj njegovog života da nije u dobrog zdravlja, ona kaže, čim je došao kući, uzeo je papir i olovku i napisao je da se halifa moli za njega. Ona kaže, mnogo je davao u sadaku. Njegova unuka kaže, on me je naučio šta je
vjera i ona kaže kroz njega možemo da shvatimo kako osobe mogu da voli Allaha dželešanuhu i kaže do zadnjeg daha je govorio uvijek sva hvala pripada Allahu i dizao bi znači kaže prst i uvijek bi govorio alhamdulillah, alhamdulillah, znači sva hvala pripada Allahu. Ona kaže kada sam vidjela njegovu ljubav prema Allahu dželešanuhu, nešto se u meni tako promijenilo i željela sam da me Allah podari da volim toliko Allaha i Kur'an i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da Allah dželešanuhu mu oprosti i bude milostiv prema njemu i da njegova djeca i potomstvo uvijek koračaju istim njegovim stopama. Sljedeća dženaza je šerif Ahmed Bati Saheb. On je od Amir Bati Saheba sin iz Pakistana. Preminuo je u 88. godini života. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Bio je musi. Iza sebe ostavlja suprugu, 2 sina i 2 kćeri. Jedan njegov sin je misionar u Sierra Leoneu, a drugi u Pakistanu radi. Tahir Bati Saheb, njegov sin koji je misionar, piše kada se u vezi Lekrama predskazanje ispunilo u vezi njegove smrti. Njegov znači otac je bio mladi dječak i on kaže kada je ovo bilo ispunjeno, istinitost Ahmedijata je se utopila u njegovo srce, ali zbog toga što je on bio vrlo mlad nije mogao otići tad u Kadijan i dati bejat. On je dao bejat u ruci Hazreti Halifatul Mesih prvog. 1974. godine kada su mnoge pobune bile protiv Ahmedi muslimana, on je morao da napusti svoj rodni kraj i otišao je u Rabu, preselio se. On je u tekstilu radio, ali nikada nije krio da je on Ahmedi. Gdje god bi radio, od prvog dana bi im rekao da je Ahmedi i nikada to nije krio. Njegov brat Latif Ahmed Saheb koji je u Njemačkoj piše, radio je u tekstilnoj nekoj fabrici i neki oponent Ahmedijata je došao i rekao mu, saznao sam da si ti Ahmedi musliman. On je rekao da jesam. Taj čovjek je počeo da govori ružno u vezi obećanog Mesija alejhi salama i taj čovjek je počeo da znači pravi mu probleme, rekao je ili ćeš ti ostati ovdje ili ja, i počeo je tom glavnom čovjeku čija je ta fabrika bila da govori loše o njemu. On se molio i rekao, Allah moj, molim te, pomozi mi zbog obećanog Mesije i ovom čovjeku koji pravi ove probleme, pomozi mi protiv njega. Neko mu je došao kroz nekoliko vremena i rekao, ta osoba koja je njega znači ranije što mu je govorila ove ružne stvari je sjedila ispred znači te njihove fabrike i izgledao je zabrinut. Taj glavni je njega uhvatio u krađi i dao mu je otkaz. Preminuli je uvijek klanjao tahadžud i molio se non stop i čitao je znači mnogo literaturu džematsku. Posebno znači kada se penzionisao čitao je još više. Uvijek je držao pored kreveta džematsku knjigu i čitao bi. I kada bi god centar džematski rekao da trebaju neke dove da se rade, on bi to odmah uradio. Često non stop bi učio, nosio salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegov sin koji je misionar kaže, kada sam bio u 6. razredu uvijek bi mi govorio da učim salavate kad idem i kad se vraćam iz škole.
On kaže, moj otac mi je rekao da je u toku dana više od 1000 puta učio salavate. Da Allah dželešanohu mu podari milost i oprost i podari njegovoj djeci da rade dobra djela kao što je on. Sljedeća dženaza je profesoru Abdul Tariq Saheb koji je bio emir, u 92. godini je preminuo. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Iza sebe ostavlja sina i 5 kćeri. Samir Ahmed, njegov sin, kaže da je Ahmedija došao preko njegovog znači djeda, Reis Muhammed Karisa. Abdul Kadir Sahib je bio vrlo hrabra i iskrena osoba. Njegov sin kaže nikada nije mu bilo mrsko da sjedi sa siromašnima i onim koji su nižeg statusa od njega, iako je to bilo kao vrlo u tom društvu u kojem žive vrlo neprihvaćeno. To jeste da siromasi sjede s njima. Magistrirao je u literaturi. U Hedrabadu je radio kao profesor na koledžu. Kad je njegov direktor vidio koliko on zaista voli predavanje i da bude profesor, rekao mu je da otvori neku instituciju u vezi edukacije i da kao održava večernju školu. I on je to uradio i bio je vrlo znači uspješan u tome i poslije postao kao vrlo poznat koledž. Također je tu sa političarima i njihovim porodicama imao vrlo dobru znači vezu. I on bi im uvijek govorio da je on znači Ahmedi i također je savjetovao svoju djecu da nikad ne kriju da su oni Ahmedi muslimani. On je također preveo časni Kur'an u Sindi jezik. Hazreti Halifatul Mesih III mu je to rekao. I također Tafsir i Sagir je preveo na Sindi jezik. A zbog zakona pakistanskog i zbog njihovog prevoda časnog Kur'ana protiv Halifatul Mesih IV i još nekoliko ljudi, ključujući ovog koji je preminuo, znači bili su, optužba je bila izdata. Bio vrlo spretan u urdu jeziku, također bio je član Fazli Umar fondacije i oni koji su studirali doktorate u edukaciji su dolazili i tražili savjete od njega. Imao je veliko poznanstvo i također je na Sindi jeziku napisao knjigu. U njihovom jeziku u vezi nekog plemena je bilo na jeziku riječniku, znači u knjizi neke su bile okrutne riječi napisane u vezi nekog plemena i on je zaista radio mnogo na tome da se to ukloni iz te knjige i to je i postigao, da mu dragi Allah oprosti i bude milostiv i blagoslovi njegovu djecu da znači rade ta dobra djela kao što je on. Još jedan je dženaza dr. Muhammed Sharif Saheb koji je preminuo u 84. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je Musi, hvala Allahu. Rođen je 1939. godine u Tanzaniji. Ahmedijat je znači došao u njegovu porodicu preko njegovog oca, doktora Habibullah, koji je prihvatio Ahmedijat u Tanzaniji. Sharif Khan Saheb se školovao u Kadijanu. On zbog hudbi Hazreti Muslimauda 1954. i 55.
On je odlučio da da svoj život u službu džemata. 1963. godine je magistrirao. 1996. je doktorirao. 1963. prema naređenju Halifatul Mesih služio je do 98. 250 članaka istraživajući je objavio širom svijeta. Prvi je znači objavio 1972. godine. On je znači bio zoolog i istraživao je mnoge znači životinje. Ja sam također bio njegov student, kaže halifa, i on bi nam znači vodio bi nas napolje i pokazivao nam razne insekte i životinje. 2002. godine je bio zoologist godine u Pakistanu. Mujibullah Chaudhry Sahib iz Amerike piše 2008. godine sam mu predložio da sakupimo znači za neku džamiju. On je rekao da nema novca, ali me je pozvao u svoju kuću i kada sam došao tu, njegova supruga je stavila dosta znači nakita, sve što je dobila kada je znači se udala od svojih roditelja i od njegovih roditelja, i rekli su da on to prihvati od njih. Bio je vrlo prijatna osoba i skrušena, znači ponašao se prema svojim studentima kao prijateljima, da mu Allah podari oprost i milost. Njegov najstariji sin Zafrullah piše: neki ljudi iz Kanade i Amerike su došli u Rabu da se s njim, znači da ga upoznaju, i ti naučnjaci kaže, rekli su da nema bolji ekspert od njega u Pakistanu što se tiče izučavanja tih insekata. On je zaista bio veliki ekspert. Njegov sin Rashid Zubair kaže, redovan je bio znači u klanjanju tahadžuda i postu, i uvijek bi u nekoj džamiji predvodio bi i džemat, i ne samo to, on bi uvijek učio časni Kur'an i čitao komentar. Bio je vrlo poučen i u vjeri. Njegov unuk kaže, moj djed je bio vrlo duhovna osoba i također naučnjak, i on nam je rekao da dokaz Allahovog postojanja se postoji u prirodi, i on je zaista uvijek nam govorio da klanjamo i da proučavamo Kur'an. Dalje kaže da je imao veliku ljubav prema Ahmedijatu i halifatu i pisao je pismo redovno i slušao bi hudbe, i svi bi njih savjetovao da slušaju hudbe, da Allah dželešanuhu podari i da njegova porodica i potomstvo radi njegova dobra djela. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر